Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za utorak 15. maj. Danas govorimo o programu i aktivnostima obeležavanja 95 godina od početka izgradnje Pirotskog keja, ali i o drugim dešavanjima koja su aktuelna u Pirotu. Između ostalog, govorimo i najavljujemo obeležavanje dana biblioteke, Pirotske biblioteke, 17. maja, o koncertima Doma kulture. Onaj prvi koncert koji sledi je revijalni prolećni koncert folklornog ansambla ove ustanove kulture, a čućete i više informacija o koncertima klasične muzike koji će biti održani u Pirotu. Gošća Hronike je stomatolog Dragana Antić, šef dečje preventivne stomatologije. Govorimo o obeležavanju nedelje zdravlja usta i zuba. Takođe, prvi događaj koji sledi u narednim satima u Pirotu jeste za nešto manje od pola sata u svečanoj sali gimnazije počinje promocija ratnog dnevnika Svetozara Nikolića Garičke od 1912. do 1919. godine, dakle u 19 sati u svečanoj sali gimnazije. Ukoliko ste ljubitelj pozorišta, u 19.30 na sceni Pirotskog pozorišta monodrama Zorana Živkovića Žuće Kako sam postao filmadžija. Dobar dan još jednom, ovo su vesti dana. Počela je izgradnja stambeno-poslovnog kompleksa Zapadni kej u Pirotu. Niz aktivnosti povodom obeležavanja 95 godina od početka izgradnje keja. U petak prolećni revijalni koncert folklornog ansambla Doma kulture. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života, jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Početak izgradnje stambeno-poslovnog kompleksa Zapadni kej u Pirotu svečano je obeležen danas polaganjem kamena temeljca na prostoru pored mosta Gazela i Keja. Radovi će trajati 5 godina. Na prostoru pored mosta Gazela i Keja biće sagrađene 4 zgrade sa 10.000 metara kvadratnih stambenog prostora, odnosno sa oko 120 stambenih jedinica. Investitor je vlasnik firme Densi DOO iz Pirota, Boban Mijalković. On kaže da će cena po kvadratu biti oko 800 evra. U drugoj zgradi koja će biti locirana ka Lidlu, u prizemlju zgrade će biti poslovni prostor. U trećoj zgradi koja će biti ka zapadu orijentisana, u njoj će biti, u prizemlju će biti vrtić, dok će u posljednjoj zgradi u prizemlju biti fitness centar. Vrednost rada u prvoj fazi je nešto preko milion eura, a cela investicija do kraja završetka kompleksa je blizu 5 miliona eura. Kamen temeljac položili su Boban Mijalković, investitor, i Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota. Vasić kaže da podržava sve investicije koje vode razvoju grada. Malo ko je zamišljao da će ovde grad da se širi u stambeno-poslovnom smislu. Dakle, svi su mislili da je ovo industrija i da je neki prostor koji nije atraktivan. Dakle, širenje grada u nizvodno od Gazele je za nas kao grad izuzetno dobro i svaku vrstu te inicijative mi podržavamo. Sledeće, mi želimo da popravimo ovde infrastrukturu. Kao što vidite, ovde su već počeli radovi na kraku ulice Vojvode Mišića. Ovde se priprema jedna velika lokacija trgovinskog lanca Lidl. Dalje, ovde je jedan novi nivo gradnje koji je u Pirotu do sada nije postojao. Dakle, to radi se mali kondominijum grad u gradu. Pored toga, gradnja će biti na višem nivou, koliko smo čuli od investitora, i po materijalima koji će biti ugrađeni i po stepenu energetske efikasnosti, a i to želimo da promovišemo. Radovi će trajati 5 godina. Izvođač radova je privatno preduzeće RAZ iz Novog Sada. Grad Pirot pokrenuo je inicijativu za obeležavanje 95 godina od početka izgradnje keja na Nišavi. Planirano je mnogo aktivnosti tokom narednih meseci. Regulacija toka reke Nišave i izgradnja keja počeli su posle Prvog svetskog rata. Piroćanci se danas ponose uređenim šetalištem. 95. godišnjica od početka izgradnje keja obeležava se nizom manifestacija. 16. maja u 12 časova
pod sloganom Uloga Keja u odbrani od poplava i rizici od poplava. Predavanje će na Keju za učenike srednje stručne škole održati član štaba za vanredne situacije, Sreten Saov, inače član gradskog veća, zadužen za vanredne situacije. Zatim 18. maja u 10 sati priključit će se maturanti na maturantskom plesu Šetaće Kejom pod sloganom Keju sećanju maturanata. Zatim 5. juna biće dodela nagrada povodom raspisanog konkursa javnog preduzeća Regionalna deponija. Kej je i omiljeno mesto dece. Mališani iz vrtića Bambi obeležili su danas na Keju dan porodice prigodnim aktivnostima. Učenici 4. razreda osnovnih škola učestvovaće u akciji čišćenja Keja 5. juna. Autorima najboljih radova na konkursu Istorijskog arhiva Pirot pod nazivom Kej uvek i zauvek nagrade će biti dodeljene na Međunarodni dan arhiva 8. juna. U Istorijskom arhivu Pirot i Muzeju Ponišavlja čuvaju se dokumenti i fotografije koji nam pružaju uvid u izgled Keja u prethodnim decenijama i saznanja o njegovoj prvoj nameni. Izložba tih svedočanstava biće otvorena 18. juna u Muzeju Ponišavlja. Sama regulacija toka reke Nišave započeta je 1923. godine, zahvaljujući angažovanju Velimira Vukićevića, tadašnjeg profesora Pirotske gimnazije, inače i dugogodišnjeg poslanika okruga Pirotskog, ministra građevine u to vreme i u jednom periodu ministra pošte i telegrafa. Dakle, u to vreme su formirana korita za niski i visoki vodostaj, čime su sprečene nekada česte poplave i čak i prilikom ekstremno visokih vodostaja kakvi su bili zabeleženi. Drvored i lipa daju posebnu lepotu Pirotskom Keju. Sadnja drveća uzvodno od velikog mosta počela je 30. godina prošlog veka. Na inicijativu Svetozara Misirlića, tadašnjeg gradonačelnika Pirota, zasađeno je oko 400 stabala. Nizvodno su lipe zasađene 2010. godine. Ove godine Kej bi trebalo da bude oplemenjen i novim sadnicama. Već je raspisan tender za izradu projektne dokumentacije od mosta Gazele prema uliju Bistrice u reku Nišavu. U sklopu obeležavanja godišnjice tokom juna i avgusta biće organizovane i sportske manifestacije na Keju i Nišavi. S ciljem prikupljanja iskustava najuspešnijih slobodnih zona, Pirot je danas posetila državna delegacija Azerbejdžana. U delegaciji su bili predstavnici Ministarstva privrede i operateri slobodne ekonomske zone Sumgate Chemical Industrial Park. Oni su u pratnji predstavnika Uprave za slobodne zone Ministarstva finansija Srbije obišli slobodnu zonu Pirot, ugovornu okružnu privrednu komoru Pirot i sastali se sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Slobodna ekonomska zona iz Azerbejdžana, čiji su predstavnici danas boravili u Pirotu, prostire se na više od 500 hektara, a u njenom režimu posluje 16 kompanija, navodi se između ostalog u saopštenju Pirotske slobodne zone. U toku je obeležavanje Nedelje zdravlja usta i zuba u Srbiji i to je povod za razgovor sa gošćom Hronike Draganom Antić, šefom službe dečje preventivne stomatologije. Dragana, dobar dan i hvala vam na vremenu. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Da. Do 20. maja se obeležava Nedelja zdravlja usta i zuba u Srbiji. Pod kojim sloganom ove godine? Nedelja zdravlja je kampanja. Koja već 28 godina postoji u Srbiji i u organizaciji i ove kampanje i za organizacije stoje Institut za javno zdravlje Batut i Stomatološki fakultet Univerziteta u Beogradu. To je ozbiljna kampanja koja pre svega ima za cilj da se ukaže na važnosti zdravlja zuba, jer bolesti zuba su itekako javnozdravstveni problem. Ove godine kampanja ima slogan Zdravi zubi u zdravoj porodici i nije slučajno što baš se tako zove, jer su analize pokazale i na kraju krajeva i naše iskustvo dečjih stomatologa u Pirotu je da kad roditelji vode računa o zdravlju, o svom zdravlju, onda i deca primaju dobre navike o zdravlju zuba i usta. Tako da
Da. Koje su sada te neke preporuke koje se šalju i u okviru, ne samo u okviru ove kampanje, nego koje se šalju i tokom cele godine, ali eto sada je u ovih sedam dana negde upravo fokus na ovom. Tako je, upravo tako. Znači, dečiji stomatolozi koji su glavni nosioci svih ovih aktivnosti, zajedno sa mnogobrojnim preventivnim službama u domu zdravlja kao što je pedijatrija, sa kojima imamo izuzetno dobru saradnju, sa ginekolozima, koji naravno preporučuju trudnicama, jer zdrava i informisana trudnica je, na kraju krajeva, buduća majka koja će brinuti o zdravlju zuba dece, je nulta generacija preventiva. Šta su preporuke? Preporuka je zdrav način života, naravno. Što se tiče bolesti zuba i usta, odnosno zdravlja zuba, higijena, dva puta dnevno, ko zna koji put, i kad god gostujemo ovdje kod vas, to ponavljamo i ponavljamo stalno. I nikad nije na odmet. I nikad nije na odmet. Zatim higijenski dijetetski režim, sa što manje ishrana, sa što manje šećera. Sportske aktivnosti i štitnici za zube. Naravno, sport utiče na sve, na zdravlje zuba, na zdravlje telog organizma, pa naravno i na zdravlje i zuba također, ali kod sportskih aktivnosti se često dešavaju lomovi, tako da se i tu preventiva dešava. Zatim redovne posete kod stomatologa. Jednom godišnje, a idealno bi bilo dva puta godišnje, jer je kontakt sa stomatologom neprocenjiv. Zatim, kod odraslih, pušenje, alkohol je također jedan od važnih faktora u očuvanju zdravlja. E sad, kada pomenuli ste sada i te neke faktore koji utiču na pojavu bolesti usta i zuba, ali pomenuli smo malo čas i ovaj sam slogan zdravi zubi u zdravoj porodici. Koliko, eto, vi dugo radite u službi dečje preventivne stomatologije u Pirotu i kada govorimo o tom najmlađem uzrastu, kada ste i sami rekli treba ustanoviti te navike i da roditelji imaju jednu od najvažnijih uloga u tom procesu, kakvo je oralno zdravlje dece u Pirotu? Oralno zdravlje niti je gore, niti bolje nego u drugim gradovima Srbije, pa i u zemljama na Balkanu, u Evropi, u svetu i tako dalje. Ankete kod nas, pa i u svetu, pokazuju da postoji jedna, 80% ljudi recimo jednom nedeljno pere zube. Sad sam pogrešila godišnje, ali jednom dnevno. Što je trendi kod nas. Znači, oni znaju za higijenu, peru zube, ali nikako ne usvajaju sistem dva puta dnevno pranja zuba i obavezno sa čistim ustima u krevet. Poseta stomatologu, to je mnogo mali procenat koji redovno ide jednom godišnje, a kamoli dva puta godišnje kod stomatologa, odrasli pacijenti posebno, i ovaj novi sistem i naplate i tako dalje, ali bilo kakav odlazak kod stomatologa je veliko ulaganje u zdravlje i to se strostruko vrati jer je stomatologija sada poprilično skupa. Mi imamo sreće u našoj zemlji da nam je, da neke kategorije stanovništva još uvijek imaju besplatnu stomatološku zaštitu i to naravno treba iskoristiti jer, nažalost, pitanje je dana kad će se i to promeniti. Što se tiče naših iskustva, mog iskustva u dečijoj stomatologiji, s obzirom da ja upravo ovoliko radim, 28 godina dečiju stomatologiju, tu smo malo i mi zaslužni, sama pirotska dečija stomatologija, koja ima takav princip rada da mi pacijenta ne čekamo. Mi od 1. januara do 1. decembra imamo preventivne aktivnosti i dinamiku posla kako bi obezbedili svakom malom pacijentu od 0. godine, maltene od 6. mjeseca mi vidimo decu, pa do 18. godine obezbedimo bar jedan pregled. Bar jedan pregled. Obavezni pregled. Recimo, predškolski uzrast zovemo dopisnicama, pozivnicama i tako dalje. Mi imamo školske tri ambulante u kojima rade svakog prepodnevna naši stomatolozi. Srednjoškolci također mogu da dođu u ambulantama na Keju. Kad god pozivamo, odaziv je 80-90%, jer to nisu obavezni pregledi. Jedini obavezni stomatološki pregled je pred upis u školu kada je odaziv naravno 100%.
Koje su te najčešće bolesti koje se javljaju kada govorimo o bolestima? Najčešće bolesti su karijes i parodontopatija, naravno, a međutim, koliko sam čitala, već se pojavljuju i drugi problemi u smislu maligniteta, benigniteta i tako dalje, ali to su već razlozi kod, uglavnom se javljaju kod odraslih pacijenata. Inače, kod dece je glavni problem karijes, koji je direktna posljedica loše higijene. Ali sve to se može prevenirati redovnim posjetama stomatologu? Naravno, redovne posjete stomatologu i itekako puno znače. I to je jedan od načina i tog pravilnog odnosa prema svom zdravlju. Jer opet sam rekla, nije to samo lični problem, to je veliki problem za svakodnevno bitisanje kada kod pacijenata postoje bolesti usta, kakve god, ali je parodontopatija, da li karijes, čak i kod malih pacijenata. Znači, svakodnevno bitisanje u smislu govora, ishrane i tako dalje, zatim bolesti usta utiču na veliki broj nezaraznih hroničnih bolesti, što već se sve više i više pažnje obraća na to. To je sociološki problem, to je ekonomski problem i zato su bolesti i usta zdravstveno javni problem. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i govorit ćemo o ovoj temi tokom cele godine. Hvala i vama. Obeležavanja ove. Morat ću i ja vama da se zahvalim jer je jedan od načina promocije zdravlja i preventive, promocije preventive, upravo vaše angažovanje i ovo moje gostovanje. Hvala vam mnogo još jednom. Jedno. Učenik osnovne škole Sveti Sava iz Pirota Jovan Kostić osvojio je drugo mesto na međunarodnom takmičenju u poznavanju engleskog jezika HIPO i dokazao da je među najboljima u Evropi. Takmičenje je održano u primorskom gradu Lido di Jesolo nadomak Venecije. Kostić je na ovom takmičenju bio sa svojim mentorom, nastavnicom Marijom Gerov-Stojanović. Šesto po redu takmičenje okupilo je učenike iz celog sveta, učestvovalo je preko 55.000 učesnika iz više od 1500 škola iz 20 zemalja. Dakle, Jovan Kostić, učenik osnovne škole Sveti Sava iz Pirota, osvojio je drugo mesto na ovom takmičenju. Prolećni revijalni koncert folklornog ansambla Doma kulture Pirot pod nazivom Niz planin ide biće održan u petak u sali Doma kulture. Miško Ćirić, direktor ove ustanove kulture, govorio je za našu televiziju i o koncertima klasične muzike koji će biti održani zahvaljujući podršci resornog ministarstva. Na prolećnom revijalnom koncertu Doma kulture nastupit će svi ansambli ove ustanove. Cena ulaznice je 200 dinara. Koncert počinje u 19.30. Verujemo da će zaista i ova deca koja su vežbala toliko dugo, a zadnji put su se predstavili našoj publici tek u decembru, imati šta i da pokažu, a naravno i naši sugrađani da vide. Naravno, uz folklorni ansambl, kažemo sve sekcije folklornog ansambla, nastupit će i naš hor i pevačka grupa. Dom kulture Pirot dobio je 800.000 dinara na konkursu Ministarstva kulture i informisanja za organizaciju koncerata klasične muzike. Pokušat ćemo u saradnji sa Draganom Moles da dovedemo eminentne umetnike iz Italije. Jedan od njih je učenik Pavarotija, tako da mislim da će to zaista biti koncert i za pamćenje. Planiramo realizaciju tamo negde posle septembra, znači da prođe leto. I vidjet ćemo, mislim da, kažem, verujem da će naši sugrađani i oni koji vole klasičnu muziku, pa čak i oni koji ne vole klasičnu muziku, zaista uživati u tim koncertima. Na početku Pirotskog kulturnog leta, krajem juna, ponovo će pred publikom u Pirotu nastupiti ansambli i sekcije Doma kulture. Tokom jula i avgusta biće priređeni programi za decu, kao i brojni koncerti. Međunarodni folklorni festival je od 7. do 10. avgusta. Koncert pijanista jugoistočnog regiona Srbije biće održan sutra od 14 sati u koncertnoj sali Osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Na koncertu će pored učenika Pirotske škole nastupiti i učenici osnovnih i srednjih muzičkih škola iz Niša, Leskovca, Vranja, Aleksinca, Jagodine, Prokuplja, Knjaževca i Negotina. Dan Narodne biblioteke Pirot je 17. maja.
Biblioteka će i ove godine omogućiti korisnicima popust od 50% na godišnju članarinu za učlanjenje ili produžetak važenja članske karte u periodu od 16. do 19. maja. Gost Pirotske biblioteke biće književnica Marija Jovanović. Ona će pirotskoj publici predstaviti svoje književno stvaralaštvo. Promocija počinje u 18 sati u čitaonici Narodne biblioteke. Planiramo da povodom Dana biblioteke organizujemo književno veče sa Marijom Jovanović, koja je jedna od, slobodno mogu da kažem, najčitanijih i najboljih autorki sa ovog prostora. Povod nije njena nova knjiga, ali razlog jeste da Mariju dovedemo u Pirot to što je i dalje među autorima čije se knjige ne mogu naći na policama biblioteke. Marija Jovanović je gostovala pre više godina, prihvatila je poziv, radi na novoj knjizi, a razmišljali smo u tom smeru da nakon toga biće objavljeni rezultati, odnosno vratila se nagrada, jedna od značajnih nagrada, Bazarovo književno pero, žensko pero. Marija Jovanović je poznati po tome što je osvojila prva dobitnica zajedno sa Gordanom Ćirjanić ove prestižne nagrade za svoj roman Spletkarenje sa sopstvenom dušom. Dakle, večeras u 19.30 na sceni Pirotskog pozorišta glumac Zoran Živković Žuća izvešće monodramu Kako sam postao filmadžija. Na repertoaru Narodnog pozorišta Pirot sutra je predstava To kod nas ne može da bude i ova predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. Jedna vest iz školskog sporta za kraj današnje hronike okruga. Mešovite ekipe učenika prvog i drugog razreda osnovne škole 8. septembar i ekipe devojčica i dečaka trećeg razreda osvojile su prva mesta na opštinskom takmičenju Male olimpijske igre, saopšteno je iz škole. Time su ove ekipe stekle pravo da 31. maja učestvuju na međuokružnom takmičenju koje će biti održano u Vranju. I ovo je bila poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike okruga. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, želim vam prijatno veče.